Saobraćajni pauk je ponovo na ulicama Pirota. U prvih 15 dana dnevno je uklonjeno u proseku 2 do 3 vozila sa ulica grada. Pauk ima i te kako važnu funkciju i ulogu u uopšte sređivanju stanja u gradu, regulisanju parkinga, oslobađanju onih površina koje su za kretanje pešaka, nisu samo vozači automobila ovde učesnici u saobraćaju, tu su i naši pešaci, tu su trotoari, tu su zelene površine, dakle površine koje nisu namenjene za parkiranje. I još nešto da objasnimo, odluku o tome ko je propisno, ko nepropisno parkiran, ko treba da se ukloni sa određenog prostora, donosi isključivo MUP, dakle ne komunalac, mi smo tu samo neka ispomoć da se ta vozila koja u trenutku ugrožavaju saobraćaj što pre sklone da bi saobraćaj moglo nesmetano da nastavi da se odvija. Plaća se intervencija komunalca i kazna za saobraćajni prekršaj zbog rada pauka i izmena u cenovniku za parkiranje u Pirotu. Taj cenovnik je dopunjen pošto ovaj pauk može da podigne veću težinu, dakle vozila koja do onda kada smo imali pauk nismo mogli da podižemo, tako da je u cenovniku dodata samo i ta cena za vozila do 1300 kg, od 1300 do 1900, preko 1900 kg, tako da je ta izmena bila. Tolić podseća da je za ovu godinu planirano i uređenje nekoliko parkinga u centru grada. U toku je i reobeležavanje horizontalne signalizacije na ulicama Pirota.